Pre samog početka videa jedno obaveštenje za vas. Neće ovaj klip biti sa facecamom, odnosno da mene vidite. Zašto? Vrlo sam promukao. Nezgodno mi je trenutno da namestim kameru. Kasno je i prosto evo. Nadam se da je ovo izuzetak i da se vidimo sljedeći put. A danas ćemo pričati o Partizanovim utakmicama, odnosno prvom pripremnom meču i Jovanu Miloševiću, na tome će biti fokus. Pa mi pišite ispod vaše mišljenje o situaciji oko Miloševića, odnosno što neće nastaviti karijeru u Partizanu i uopšteno govoreći prvoj utakmici crno-belih, rezultatu samom i kako ste zadovoljni igrom. Počet ćemo upravo od toga, dakle, i da napomenem, ja nisam gledao utakmicu, oslonit ću se na izveštaj Zorana Ivkovića sa portala Telegraf, čiji ćete link imati u opisu ovog video snimka. Dakle, početak priprema 2-2 rezultat Partizan protiv Đera, mađarskog inače vice šampiona. Duel, odnosno je to bio trenutnih jesenjih šampiona Srbije i Mađarske, a sastav Partizana možete vidjeti na ekranu. Dakle, na golu bio Milošević, odbrani Đurđević, Simić, Roganović i Petrović. Ispred njih Karabejev, Janković, Vukotić, Trifunović. Sa dva napadača je startovao Stojaković, s obzirom da su postavi našli Ninić i Andrej Kostić. Utakmica se inače igrala od 3 puta po 30 minuta. Partizan se mučio na početku i Mađari su izašli visoko na liniju crno-belog tima, koji je koristio prilike za kontranapade i iz jedne kontre uspio da dođe do pogotka. Strelac je bio Mateja Ninić, mladi fudbaler koji je sada na pripremama sa Partizanom 2006. godište i koji može figurirati za napadačku opciju crno-belih u nastavku sezone. Potom je Partizan posle 100 gola uspostavio balans. Mađari su nekako bili poljuljeni, iako su bili imali već posed i Dimitrije Janković je doneo 2-0 vođstvo crno-belima. Međutim, uslijedila je povreda Nemanje Trifunovića negde oko 20. minuta. Zadnja loža je bila u pitanju, Đer se uspio podići i na kraju smanjiti na 2:1. Izmene su počele da se vrše, ušao je golman Krunić Partizana umjesto Miloševića i iako su opet dominantni bili Mađari, dobro je branio golman crno-belih i uspio je da održi vođstvo Partizana. Potom još promjena i nekako je Partizan u nastavku utakmice bio u podređenom položaju. Piše se da je vladala nekako neurigarenost i Mađari su pretili. Njima se upornost isplatila s obzirom da su došli do remija na kraju rezultata 2:2 u finišu. Sljedeći meč Partizan će odigrati 14. januara, odnosno iz vaše perspektive za 3 dana, od 15 časova protiv slovenačke Mure. Trener Partizana Nenad Stojaković je posle ove utakmice izjavio sljedeće: ako gledamo timski, prvih 30 minuta smo bili namešteni i poštovali uputstvo. Bili smo disciplinovani sa loptom i bez nje. Dali smo 2 lepa gola i to je nešto sa čim sam zadovoljan. U nastavku mnogo novih igrača koji se ne poznaju. Za neke momke ovo je i prebrzo. Neću da kažem da je bilo nediscipline, ali moraš da budeš fokusiran jer lopta nije jedini faktor igre. Postoji i prostor, protivnik, fokus da gledaš šta ti se pokazuje. Mnogo je igrača, teško je napraviti uslove da svi uče na isti način. Potom se osvrnuo i na debitante, u pitanju su dakle momci koji su počeli utakmicu Ninić i Janković, zatim Ubrzo i Martinović. Oni su bili dugo sa mnom i poznaju principe igre. Oni su sposobni i žele pred ovim mlađim igračima i ogroman prostor za napredak i da prepoznaju stvari na terenu. To su talentovani dečaci, ali postoji vremenski period adaptacije u kojem moraju da uče. Poruka za njih je da se fudbal ne igra samo sa loptom, nego i bez nje. Onaj koji makar u skorijem periodu neće igrati lopte u Partizanu jeste Jovan Milošević. Završena je saga, on će provesti ostatak sezone na pozajmici u Werderu, koji također kao što ni Partizan nije imao, neće imati prava na otkup od Stuttgarta. Stuttgart se opredelio da fudbalera pošalje u kvalitetniju ligu, tim koji se trenutno nalazi na 10. poziciji, odnosno neposredno pred nastavak sezone. On je pisalo se hteo da ostane u Partizanu, hoće čak i da raskine ugovor, se napominjalo, ali Stuttgart je traži da on potpiše novu saradnju i nekako je sve delovalo možda i nerealno. Jer Stuttgart je obijao ponude od 8 miliona, Partizan je nudio 5, oni su htjeli da razmatraju na 10 i više miliona evra. Samim tim Partizan mora ući u trku za novog napadača, ali piše se da neće žuriti sa izborom novog centarfora. Navodi se također da su blago razočarani konačnom reakcijom napadačevog agenta i sada u redovima Partizana su 3 napadača, od kojih 2 izuzetno mlada, Cvijović i Radović. Ok, tu je i Mateja Ninić, on nastupa za Teleoptik, ali centralni je za sada Andrej Kostić, on je prva postava. Znamo da Partizan ima određenu svotu novca da uplati što se tiče UEFA monitoringa, rok je do 15. januara i dobit će, kako se navodi, 1,5 miliona evra od košarkaškog kluba Partizan za dobijanje te UEFA licence. Predviđeno je da se novac vrati kada legne određena svota novca od transfera Grimalda u Spartu iz Praga, koji bi trebalo da dođe u Humsku u periodu od 16. januara do 1. februara. Koja je svota novca tačno i nešto više o tom transferu možete sagledati u prošlom klipu koji je izašao pre 2 dana. I također nova pomoć što se tiče košarkaškog kluba Partizan ka fudbalskom jeste da će sav prihod od
od ulaznica za utakmicu sa Olimpijakosom koja će se odigrati 14. januara od 19:30 u hali Aleksandar Nikolić će ići na račun fudbalskog kluba Partizan. Naime, u nedelju od 11 časova će moći da se karte kupe na Six Sticks servisu, a blagajne u Humskoj za taj meč će raditi u periodu od nedelje do srede, nedelja od 10 časova ujutru do 4 popodne, od ponedjeljka do srede od 10 do 18 časova. Hvala vam na pažnji. Ako vam se dopao ovaj video, pozvih vas svakako da ostavite like na istom, da se pretplatite na moj kanal i uključite zvonce da bi vam dolazila nova obaveštenja za budući sadržaj na YouTube kanalu Dušan Fudbal Mix. Ako Bog da, družimo uskoro na novom videu, nadam se naravno u formi u kojoj me gledate, osim slika koje idu tada. Sportski pozdrav!